Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. Inna alhamdulillahi ta'ala nahmaduhu nasta'inuhu nastaghfiruhu nasta'hidihi wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu ta'ala fa huwa al-muhtad ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله ثم ما بعد. Mi smo došli do 149. i 150. ajeta kako je autor spominje jedan iza drugoga. Uzvišeni Allah dželle kaže: "O min haysu kharajta fa wali wajhaka shatr al-masjid al-haram wa innahu al-haqqu min rabbik wa innahu al-haqqu min rabbik yawma Allahu bighafilin amma ta'malun. Wa min haysu kharajta fa wali wajhaka shatr al-masjid al-haram wa haysu ma kuntum fa wali wujuhakum shatr li'alla yakuna lin-nasi 'alaykum hujjatun illa alladhina dhalamu minhum fala takhshawhum wa khshawni wa liutimma ni'mati 'alaykum wa la'allakum tahtadun." I gdje god da se nađeš, okreni lice svoje prema svetom hramu i to je istina od gospodara tvoga, a Allah motri dobro na ono što radite. I odakle god iziđeš, okreni lice svoje prema časnom hramu i gdje god da budete, okrenite svoja lica prema toj strani. Da ljudi ne bi imali dokaz protiv vas, osim oni koji se inate od njih. I nemojte se njih bojati, mene se bojite, da bi svoju blagodat prema vama upotpunio i da biste na uputi bili. O min hajthu kharijta fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram. I gdje god da bili, okrenite lica polite. Da se baš na drugom mjestu rekao. Nisi okrenuti ljudima s nogama u lice. O min hajthu kharijta fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram. I gdje god da bio, odakle god da izišao, gdje god da se našao, okreni lice svoje prema časnom hramu. Kažu neki učenjaci, ovo je potvrda prethodno spomenutim ajetima, gdje se naređuje šta? Okretanje prema kibli. Pa je došla ovdje potvrda. Da se okrenu, znači, ljudi prema kibli. Zato što je okretanje prema kibli teško palo nekim ljudima. Teško im je, znači, palo to što su trebali da se okrenu od Bejtul Makdisa prema Keabi, pa su čak zbog toga neki napustali islam. Kao što su ljudi napustali neki islam kada je bila fitna riddeta ili otpadništvo vrijeme Ebu Bekra radijallahu ta'ala anhu. Pa su odustali od dini islama. Kažu, zekijat je bio Muhammedu sallallahu alejhi ve selleme, nakon njega nema više zekijata. Pa je ovdje, kažu, došla potvrda. A drugi učenjaci kažu, nije došla potvrda ovdje. Nego ovdje je došlo da je u prvoj naredbi naređeno okreni se prema Kaabi, prva naredba, kada gledaš u Kaabu. Kada gledaš u Kaabu, onda se okreni prema njoj. A druga je došla u hajsuma kuntum, i gdje god da bili, to je mimo čega? Mimo Kaabe, mimo Mekke, ili onoga ko vidi Kaabu, gdje god da bili, okrenite se prema toj strani. Kažu, to je naredba za muslimane u Medini i mimo Medine, na svakom mjestu. Potom kaže uzvišeni Allah, o min hajthu kharajta. I odakle god da iziđeš, okreni se, kaže, ovo je na putu.
Pa je došla naredba okretanja prema Kjabi, znači kada je čovjek na putu i kada je čovjek van Mekke, negdje Medina ili drugo mjesto, i kada je čovjek gdje? Unutar Mesdžida Harama, kada vidi šta? Kjabu. Kada vidi Kjabu. Kaže autor, ovo je mišljenje jako. Ovo je mišljenje dobro zato što je došlo, svaki ajet ima poneko značenje. A pravilo kod islamskih učenjaka glasi hamlul hukmi ala te'sis mukaddemun ala hamlihi ala te'kid. Razumijevati, shvatati jedan dokaz na način da se iz njega izvuče nova korist je preče i bolje nego potvrditi postojeći, aktuelni već ovaj propis. Pa kad imate jedan dokaz iz koga se mogu razumjeti dvije stvari, jedan potvrđuje prethodnu, a drugi dolazi sa novim propisom, ako se na novi način razumije, a arapski jezik podržava takvo razumijevanje, onda ga je preče razumjeti na način da dođe novi šta propis, nego potvrditi postojeći. Kažemo, to je uz uslov, znači da može, ne da ti na silu razumijevaš i shvataš, na silu utežeš dokaze da bi izvukao nekakav propis iz njega. To ne, nego mora jezik, arapski jezik, znači mora podržavati takvo šta? Takvo razumijevanje. Arapski jezik znači mora podržavati takvo razumijevanje. Da, mora podržavati arapski jezik. U protivnom neće taj zaključak biti ispravan. Došlo kod imama Darekutnija i kod imama Ebu Davuda u Sunenu da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme kada bi bio na putu, kada bi htio klanjati, da bi se okrenuo prema Kjabi. Kada bi klanjao, misli se, na file. Tekbir bi donio početni, on usmjeren prema Kjabi, prema toj strani, da kažemo, prema kibli. I nakon toga bi klanjao kod god da se jahalica okrene. Kod god da se jahalica okrene, on bi klanjao, znači onda, u tom pravcu. I ovaj hadis kaže za njega Ibnul Munakin i Ibnul Sekin da je vjerodostojen. Da je vjerodostojen. Da bi klanjao poslanik sa osvrame na jahalici. I ovo je stav imama Šafije, imama Ahmeda, Ebu Seura i drugi, kažu da se čovjek okrene šta prema kibli kada počinje sa dobrovoljnim namazom dok je na jahalici. Okrene se prema kibli. A onda ako se jahalica okrene nekuda mimo kible, pa čak da bio i leđima okrenut prema kibli, ima nekakav klanac, treba proći, tako. Nije problematično, ali se mora na početku okrenuti šta prema kibli. Tako je došlo. Imam Malik kaže, ne mora. Zato je to što je došlo u sahihu, da bi poslanik sa osvijem klanjao na jahalici kod god da se ona okrenula. Klanjao bi kad dolazio iz Mekke u Medinu, klanja kod god da jahalica okrenula. Kažu, nije spomenuto okretanje šta, prema kibli. U našem prijevodu tefsira tamo stoji da je ovaj prvi hadis Enesa da je kod Buhari i kod Muslima. Što je pogrešno. Hadis nije kod Buhari i kod Muslima. Hadis kod Buhari i kod Muslima je hadis Ibn Omera u kome nije spomenuto okretanje prema kibli. A to je potpuno dva različita propisa. U jednom se spominje okretanje prema kibli na početku, a u drugom se šta to ne spominje. Jedan je kod Buhari i kod Muslima hadis, a drugi je kod Darekutnija jebu Davuda. Pa je, znači, mahređ hadisa, ishodište hadisa se razlikuje. Jedan je hadis od Ibn Omara, je li tako, a drugi je hadis od Enesa. Pa je neispravno kazati, znači, da je hadis ovaj kod Buhari i kod Muslima. Pa se shodno tim hadisima i povođenjima za hadise islamski učenjaci razlišli da li je dužnost čovjeku kada klanja sunnete na putu, da li je dužnost da se okrene prema kibli, ili može klanjati
odma da se ne okreće ka bilo kojoj strani. Pa imam Šafija, imam Ahmed, Ebu Saur, kažu, okrene se prvo prema kibli, onda klanja dalje kako god da bilo. A imam Malik, kaže, da nije to uvjet. I ome su, pitanje ranije govorili, koliko se sjećam, je li tako? Pričalo me hadisu. Kaže, autor, nema razilaženja između, nema kontradiktornosti među ovim hadisima. Jer se radi općem i o posebnom hadisu. Pa hadis Ibn Omara podliježe hadisu Enesa. Hadis Ibn Omara nije spomenuo, ne kaže se u hadisu Ibn Omara i ne bi počinjao namaz okrenut šta prema kibli. Nego je samo spomenuto da bi klanjao kod god da se jahalica okrenula. Nije spomenut taj moment početka namaza. A drugi to hadis precizno spominje. Tako da autor je odabrao mišljenje, znači nije odabrao mišljenje imama Malika, učenjaka svoje pravne škole ili imama koga on slijedi, nego odabro kaže mišljenje imama Šafije ovdje, kaže, ispravnije nego mišljenje drugih imama Malika i onih koji se slažu sa njim. Upitan je Džafer ibn Muhammed. Džafer ibn Muhammed je ko? Džafer as-Sadiq. Upitan je o ponavljanju određenih ajeta u Kur'anu. Zbog čega se to dešava? Pa je rekao, kaže, ponavljanje biva jer, kaže, svi ljudi ne pamte cijeli Kur'an i ne znaju šta je u Kur'anu. Pa, kaže, zapamti jedan dio njegov, pa se neki bitni momenti, detalji, priče i sl. Tome, propisi ponove, naredba za davanje zekijata, namaza i sl. Tome, obavljanje namaza, jeli? Radi toga da bi kod ljudi našlo se ono što ne znaju iz drugih dijelova Kur'ana. Pamti jedan dio, pa da u tom dijelu može naći ono što može naći neko što pamti u ostatku Kur'ana, tako da ne bi ga promašilo nešto od onoga što je bitno. Ne mora značiti, to je, Allah ne bude zna mudrost toga, zbog čega je došlo ponavljanje, zbog čega je nešto ponovljeno više puta, nešto manje puta, nije nasljedno pravo, ništa bitnije od mnogih drugih propisa koji su došli ponovljeni, a nasljedno pravo, za razliku od toga, nije znači ponovljeno na takav način više puta. Li ella yakuna linnasi alaykum hujjatun ila alladhina zalamu minhum, da ne bi ljudi imali dokaz protiv vas osim oni koji su nepravedni, koji se inate. Kažu neki učenjaci poput Mudžahida da se ovdje ciljaju Arapi, mušrici Arapa, da se ciljaju ovim riječima i da je njihov dokaz Muhammed promijenio kiblu, vratio se našoj kibli. I onda kaže uzvišen Allah, kaže, kulillahi al-mashriq wal-maghrib, Allahu pripada istok i zapad. Nije to vaše. To je Allahovo vlasništvo, ono određuje gdje će se ljudi okretati. Kažu, naređeno vam je, kažu, da se okrećete prema Kabi, a vi je ne vidite. Pa je onda uzvišeni Allah objavio, wa haythuma kuntum fawallu wujuhakum shatra, i gdje god da bile, okrenite se prema toj strani. Znači, ako je ne vidite, onda se okrenite šta prema toj strani, pa je na takav način isključen taj prigovor koji je došao, od njih. I ponekad se, da ne bi imali ljudi dokaz protiv vas, ponekad se dokazom naziva nešto što u stvari nije dokaz. Kaže, ti nemaš dokaza protiv mene, nego da mi zulum učiniš nepravdu. A zulum nije to dokaz. Ali budući da ga taj koji ga čini tu nepravdu, te zulum, smatra dokazom, nazvan je tako. U protivnom, to su znači ništavni argumenti i ne može nikad imati dokaz protiv poslanika, sallallahu i njegovih ashaba po pitanju kible. Kažu, nije Muhammed, sallallahu ala rasulillah, kaže, okrenuo se, kaže, prema našoj kibli, nego zato što zna da smo mi, kaže, upućeni od njega. I kažu, vratit će se oni našoj vjeri i slično tome, i ono što su govorila bolesna srca, u to vrijeme.
vratit će se Muhammed, čak kažu i našoj kibli i našoj vjeri. Došlo je to kod Ibn Đerira Taberija da su Ibn Abbas, Ibn Mesud i drugi kazali sahabi da je to bio povod objave ovoga ajeta. Da je to bio povod objave ovoga ajeta, međutim u lancu prenoslaca ima je spat Ibn Nasr, a on nije bio pouzdan kod hadijskih stručnjaka. Tako da je povod objave ovoga ajeta, znači, nije ispravan, jer su govorili, kažu, Muhammed je neodlučan, je nešto mu se pobrkalo. Vraća se u našoj vjeri. Na kraju, na koncu će on skončati da bude kao i mi da tavafi oko kipova. Pa onda uzvišeni Allah objavio. Ajet, međutim, kažemo, povod objave nije potvrđen. Povod objave nije potvrđen. U ovom ajetu imamo šta? Okretanje prema Kjabi. Nije daleko zaključiti iz ajeta nagovještaj da će muslimani jednoga dana osloboditi Meku. Da tako? Jer nelogično je da bude kibla u rukama nekoga ko radi sve suprotno toj kibli i zbog čega je uzvišeni Allah učinio tu kiblu na zemlji. Pa ajet indirektno ukazuje da će muslimani vratiti se jednoga dana iz Medine u Meku i da će to biti, da će to opet biti njihova domovina, iako nisu htjeli ostati u njoj zbog muhađirlu kako ga su, jel tako, učinili radi uzvišenog Allaha i ostavili su radi Allaha, pa nisu više htjeli da se vraćaju u Meku. Čak kada bi došli do obave obrede ili bilo kojim drugim poslom, gledali bi što prije da se vrate, da ga ne bi smrt zadesila u Meki, da ne izgubi nagradu muhađirluka. Ali je naznaka da će, jel tako, biti Meka oslobođena. Da će Meka biti oslobođena. Velata hšeuhum hšeuni i nemojte se njih bojati, mene se bojite. Nemojte se njih bojati, mene se bojite. A imamo, u arapskoj jeziku imamo hašije, a imamo i hauf. Jedno i drugo je strah. Hašije je strah i hauf je strah. Ali kakva je razlika između jednoga i drugoga? Hašije biva samo ta vrsta straha, samo kada čovjek ima znanje. Innama jahša Allahe min ibadihi l'ulema. Allaha se od njegovih rova boje učeni. Znači, hašije, ta vrsta straha, takva biva sa znanjem. A ovako biva hauf, taj strah, on biva i bez znanja. Ljudi svi bježe i kažu, dolazi neprijatelj. Bježi. I ti pališ auto, kofere pakuješ, bježiš, ne znaš ni ko dolazi, ni koliko je jak, ni koliko je njegov broj, ništa. Neprijatelj dolazi i svi se boje, bježi. Bježiš sa ljudima i imaš strah, u panici si, a ne znaš šta i kako je. Pa nemaš znanja o onome što ti... A dok je hašije, biva samo šta? Šta? Sa ilmom. Drugo, hašije biva veće, što je veća spoznaja čovjeka onoga koga se boji. A to je uzvišeni Allah za uđenu. Dok strah biva veći što je čovjek slabiji. Što je čovjek slabiji, utoliko mu strah biva veći. Nije hrabar. Pa i tu razlika, znači, između jednog i drugog. I treća razlika jeste to što je hašije više vezano za čovjekovo srce. Prvo udara na srce. I ne mora se primijetiti nužno na njegovim udovima to. No tako. Stoje dvojica u namazu, kao kaže Ibnul Kajim, rame uz rame, noga uz nogu, a između njih namaza kao između nebesa i zemlje. Srce. Dok strah čovjeka, ti vidiš da je čovjek, dok ti pritiči, vidiš da je on prestravljen, uplašen, tako. Nužno prelazi sa srca gdje na udove i mora se primijetiti na udovima da je čovjek šta. I zato ovdje kaže uzvišeni Allah, mene se bojite. Ona bogobojaznost koja mora biti pred stvoriteljem te barake od dana. Pa je hašije, to je u stvari strah koji nosi sa sebi, u sebi sadrži osjećaj smirenosti i zadovoljstva. Drago ti što je tako. A ovaj drugi strah nije ti drago. Jedno čekaš da prestane da ga se pokršiš. Pa je razlika između jedno, iako je po spoljašnjosti naćite negdje da piše strah, jedno i drugo je strah. Ali je između dva straha kao između nebesa i zemlje.
Kao što imate riječ, recimo, buhl i šuh. Buhl i šuh. Jedno i drugo je škrtost. Tvrdičluk. Ali je šuh veći od buhla. Buhl je uglavnom vezan za materiju. Kad je neko škrt, ti ne da ti ništa. Ali ovaj što ima šuh, on ti ne da ni savjet. On ti ne da ni osmijeha. Neš ni osmijeha od me dobiti, skupo je. Ništa. Iako je u spoljašnosti jedno i drugo značenje, ali svaka ta riječ nosi u sebi dodatno i dođe na mjestu gdje ne može druga doći. Može ona doći u globalu na to mjesto, ali ne može dati željeno šta? Značenje koje se ciljalo. Dobro. I da bi svoju blagodat prema vama upotpunio, zato sam vam pokazao gdje je kibla prema kojoj ćete strani klanjati. Da ne lutate. I to je od potpunjenja blagodati uzvišenog Allaha šta prema njegovim? Prema njegovim stvorenjima. Kažu neki učenjaci, upotpunjenje blagodati, to kaže Sejd ibn Džubeir, biva kada čovjek uđe u džennet. Nije blagodat prema čovjeku potpunjena do ulaska u džennet. To je ahiretska blagodat, definitivno. I sve ovo što je na dunjaluku je vezano znači za tu blagodat na ahiretu. Ali nema sumnje da je okretanjem prema kibli jedna od Allahovih blagodati upotpunjena, znači prema čovjeku. Kema arsalna fikum rasulan minkum yatlu alejkum ayatina wa yuzakkikum wa yuallimukum alkitaba wal hikmata wa yuallimukum ma lam takunu ta'lamun. Kao što smo poslali među vas poslanika od vas da vam ajete naše uči, da vas očisti i da vas knjizi i mudrosti pouči i da vas pouči onome što niste znali. Kema arsalna fikum. Ovaj kjaf u kema je kjaf potvrde. Potvrda slanja poslanika sallallahu alejhi ve selleme među ljude od strane uzvišenog stvoritelja tebareke ve teala, poslanika koji je odabran, poznatim, najbolji, sin njihove kože i njihovog jezika. Znaju ga od malih nogu, znaju njegovo porijeklo, znaju o njemu sve. Nije se pojavio nekakav čudan čovjek, krajnje upitna ličnost, niko ne zna ko je i šta je i tvrdi za sebe nešto. Dobro, odakle si, ko si, gdje si bio, šta si radio prije toga, čim si se bavio, bio si sihirbaz, bio si čarobnjak, bio si poljoprivrednik, šta si? Niko ništa o tebi ne zna, samo se pojavi jedno društvo i tvrdiš za sebe da si poslan. Takvom je teško povjerovati. Međutim, čovjek živio i zna se, nikad nije nepravdu nikome učinio, naprotiv je upoznat kod vas kao takav, kao povjerljivi i nakon toga da pronevjeri najveću stvar, to je skoro pa nemoguće. Nemoguće je gospitavim poslanici definitivno, ali mi govorimo na ljudskog aspekta. I kako došlo od iskod imama Ahmeda da je poslanik, sal sam rekao, kaže ja sam plod dave moga praoca Ibrahima i ja sam radosna vijest koju je donio Isa alaih salam. Tako je došlo od iskod Ebu Umame radijallahu ta'ala anhu kod imama Ahmeda i ovaj smo hadisi ranije spominjali. Kema arsalna fikum pa je jedan od načina upotpunjavanja Allahovih blagodati prema umetu jeste to što je poslao šta? Poslanika sa osvijem. Najbolje poslao je nama da nam ajete njegove uči. Da nam uči njegove ajete. Da nam uči lijepo, lijepim glasom. Tako? Smo govorili o tome ranije. Da nije učenje jetlunehu haqqa tilavatihi. Kod toga ajeta kad smo govorili, govorili smo o ovome propisu. Da se ne cilja puko učenje Kur'ana lijepim glasom i teđvijskim pravilima. To je pohvalno i ciljano. To nije problematično. I to treba da bude. Ali prije toga, ono što je bitnije od toga jeste shvatanje i razumijevanje i rad po Kur'anu. Pa se ponekad da učenju pravo u potpunosti. Ali ide na uštrb shvatanja i razumijevanja Kur'ana. Što nije dobro nikako.
Znači, treba da ide uporedo, a ako mora da bude negdje krnjavost, krnjavost mora biti, onda je bolje da bude krnjavost u samom učenju, nego u, mislimo, učenju, o tom je li tako da čovjek poznaje sva teđvijska pravila i finese teđvida, a da zapostavi rad po Kur'anu ili da ne shvata i ne razumijeva Kur'an. Ne, shvatate razumijevati, Kur'an je preče od tih teđvijskih pravila, iako je bitno jedno i drugo. Kao što smo među vas poslali, arsalna fikum, ovo arsalna fikum nam ukazuje na nešto. A to je šta? Da Allah propisuje da on šalje poslanike sa vjerom i da je vjera ono čime je došao poslanik. A nije vjera po želji ljudi. Onda nam ne bi to trebalo poslali. Međutim, nego vi sjednite, okupite se i vidite vi onako šta vi smatrate da najljepše i najbolje. I vi to onda sebi lepo, jel tako, zabilježite i tako postupajte i imat ćete nagradu kod mene. Ne. Nego kako sam vam ja poslao poslanika koji će vam kazati kako da me obožavate i koji je put do mene, do moga zadovoljstva. I zato kad bi se okupili ljudi i džini da oni dođu do propisa zekijata. Možda bi mogli da kažu, eto, imamo nešto, momine, Allah nam dao blagodat, nije ljudski da gospodaru ne odvojimo nešto, jel tako, za potrebne nekakve kategorije. Međutim, te same kategorije koje su, koliki je procenat, kako se daje, zbog čega se daje iz jednog imetka toliko, iz drugog toliko, iz trećeg toliko, zašto, kako? Ne bi to ljudi mogli nikada. Pa nam je zato arsalna fikum. Poslali smo među vas poslanika da vas pouči. Protivnom, jel tako, kako bi znali šta je namaz i kako se namaz obavlja i drugi propisi, jel tako, zamislite šta bi na hađu bilo da nemamo, da to svako od sebe vidi šta je to hađ. Pa smo vam poslali poslanika i ne može naš ummet biti jedinstven nego na ovaj način. O inne hadihi ummetukum ummeten wahideten, o ane rabbukum fa'budun. I ovaj vaš ummet je jedinstven, jedan ummet. Jedan ummet može biti jedinstven samo na ovim postulatima. Poslali su vam poslanika, da njega slijedi, da vas pouči. A drugačije, nema jedinstva. Nema jedinstva osim objavom. I ome ajeto je još jedan dokaz. Jedan skriveni dokaz. Ovo skriveni nekakvi, ali tako dokazi koji se razumijevaju. Nije nešto ponekad imate jasno, da je mentuk jasno spomenuto i nema više, gotovo je. A imate nešto što je mefhum, što se razumije. Dokaz je ome ajetu da je osnova pri čovjeku džehl i neznanje. U protivnom ne bi trebao ko? Nego poslanik, ako mi to znali, sve to ide svoj, kako rasteš, tako dolazi to, sve to nadolazi, jel tako? I taman kad si punoljetstvo napunio i ti si to sve, jel tako? Nije, nego je osnova pri čovjeku je džehl i osnova je neznanje. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna. Allah se izveo iz tmina materica vaše majke, vi ništa ne znate, džahili. Pa vam je dao, jel tako, čula, naravno čulo vida i čulo sluha preko kojih primate šta? Informacije, a naravno čulo koje? Sluha, koje je bitnije. Sjećam da smo na početku sure Al-Bekare govorili o tome. Malo je prošlo vakta, ali... Primaš informacije, shvataš, razumijevaš. Pa je osnova pri čovjeku da je šta? Innehu kjane zalumen džehula. Slušali ste sad na Akšamu, tako? Inna aradna lemanete ala samavati u lardi u lđibal, fa ebejne en jahmilneha, wa ešfakne minha, wa hameleha ninsanu, inna u kjane zalim in džahula. Bio je zalim i bio je džahil. Zulm otkanja tezkijom, ovim čišćenjem, juzekijikom, a džahl otkanja el kitab, ju alimukum el kitabe, el hikme. Kitabom i hikmetom otklanja jedno i drugo. Pa te dvije najveće nedaće koje ima pri sebi, otklanja ih
onim čime je došao ko? Resulullah sallallahu alejhi ve sellem. Jer on je poslan da nas očisti, da nas pouči mudrosti, da nas pouči šta? Knjizi, je li tako? E, tako čovjek se rješava toga. Rješava se te svoje nepravedne prirode, ako tako možemo kazati, na koje je čovjek stvoren. Tako. Stvoren je u smislu tako da ako neće držati se puta ovoga, neminovno će biti nepravedan, da će biti valim i da će biti džahil. Neki učenjaci kažu ne. Ovo se sve tiče ajeta koji dolazi nakon toga. Feskuruni eskurku moškuru li vola tekfuru. Spomenite me, ja ću vas spomenuti. Sjećajte se mene, ja ću se vas sjetiti. Kažu, spomenite me kao što sam ja upotpunio, značenje ajeta je, kažu, spomenite me kao što sam ja upotpunio svoju blagodat prema vama, slanje poslanika, tako vi mene spomenuli. Zbog toga je to spomenuto. Međutim, sva sta značenja ispravna. Ništa to nije, znači, u koliziji jedno s drugim. Kaže, Alija radijallahu talanom, tako je autor spomenuo, a tu predaju spominje i imam Ibn Džouzi u svome dijelu Zadul Mesir, to je njegov tefsir, ima tefsir koji je štampan u 4 toma. Kaže, značenje ovoga ajeta je kako sam ja vama poslao poslanika, koga znate, znate njegovu iskrenost, kaže, vi tako potvrđujte moju jednoću, moje jedinstvo, moj vahdanijet i vjerujte u moga poslanika. Moja blagodat je bila prema vama da sam vam ga poslao, a vaša dužnost je da me veličate, da me jel tako, moju jednoću iskazujete i da povjerujete u moga poslanika koga sam vam poslao. Pa ću vam ja moje blagodati povećati. Le in šekertum le ezidennekum. Ako mi budete zahvalni, ja ću vam dati još više. A ako budete nezahvalni, pa kaže, moja kazna je bolna. Moja kazna je bolna, kaže uzvišeni Allah, tebarek je ote. Potom kaže uzvišeni Allah, azzavuđel, fezkuruni ezkurkum, voškuru li, vola tekfurun, ja, ejuhalladina, aminu, sta'inu, bi sabri, vassalah, inna Allahe ma'as sabiri. Sjećajte se vi mene, ja ću se vas sjetiti, zahvalni mi budite, ali nemojte biti nezahvalni, o vjernici, pomozite sebi strpljenjem i obavljanjem namaza, Allah je zaista sa strpljivima. Fezkuruni ezkurkum. Ovdje imamo naredbu i imamo za tu naredbu što je pripremljeno od nagrade. Vi se sjetite mene, ja se sjetim vas. Vi mene spomenite, ja spomenuti vas. A spominjanje je prisjećanje nekoga srcem. Međutim, budući da čovjek kada nekoga prisjeti srcem svojim, obavezno ga spomene šta i jezikom, riječ zikr je postala simbol spominjanja jezikom. Iako to biva srcem prije čega. Jer spominjate Allaha jezikom bez srca je krnjavo. Bolje ga je spominjati srcem bez jezika, nego jezikom bez srca. Tako. Jer čovjek može Allaha spominjati u sebi. Kako došlo u hadisu Ebu Hureyre, kod Buhari, kod Muslima, hadisi Kudsi, da je uzvišeni Allah rekao, kaže, ja sam prema mome robu kako misli o meni. Kaže, kada me spomene u sebi, ja njega spomenem u sebi. A ako me spomene u jednom društvu, kaže, ja ga spomenem u društvu koje je bolje od njegovog društva. Misli na društvo čega? Melek. Kako ti uzvišenog Allaha spomeneš i naš gospodar, svevišnji Allah, te barake o teala, tako tebe tvoj gospodar spomene u društvu koje je bolje od onoga koga si ti. Šta? Je li to dokaz da su onda meleki bolji od ljudi? Spomenemo ga u društvu koje je šta? Bolje od njegovog. Tako. Pa bi to onda bilo dokaz da su meleki bolji od ljudi. I oko toga je rat među učenjacima. Ko je bolji? Ljudi ili šta? Melek. Ko je bolji?
Pitanje oko koga nema nekakve koristi posebne, praktične nema gotovo nikakve, a ni ta kajtska nije nešto posebno ovaj, jer nema jasnog dokaza koji bi presudio tu. Nego sve se razumijeva i zaključuje se. Tako. Ali ono što je definitivno jeste da je vrsta, melek kao stvorenja, da kažemo tako, svi meleki kao stvorenja, da su bolji od ljudske vrste. To definitivno. Jer u ljudskoj vrsti ima džehla, ima neznanja i većina ljudi su takvi, jel tako? Manjina je ljudi na zemlji muslimani, a i oni što se deklarišu kao muslimani, ima svašta i svega i svačega. Tako. Moglo bi se filtrirati i cijediti. A toga nema sve među melekima. Nema toga. Pa je vrsta meleka bolja od vrste ljudi. To definitivno. I oko toga ne bi trebalo biti nekakvi posebni razilaženja. Kao što je stav apsolutne većine islamskih učenjaka da su poslanici i vjerovjesnici bolji od meleka. Da su poslanici i vjerovjesnici bolji od meleka. I ovaj, zato kaže šejhul Islam Ibn Tejmije u svojim fetvama u četvrtom tomu, kaže sljedbenici četiri pravne škole smatraju da su poslanici i kaže Allahovi bliski prijatelji, njemu robovi dobri, odani, kaže da su bolji od poslanika. Da su bolji od poslanika. I da su bolji od meleka. Da su bolji od meleka. I to je isto rekao šejh Islam Ibn Kajim u svom dijelu Tarikul Hijjatain. Rekao je da je ko bolji? Poslanici i dobri ljudi da su bolji od koga? Od meleka. Poslanici dobri ljudi bolji od meleka. Jer kaže, Ibn Kajim to objašnjava u toj svojoj knjizi, kaže meleki nemaju prepreka nikakve u pokornosti. On je jednostavno, tako je stvoren i on je stvoren radi ibadeta svome gospodaru. Ništa drugo ne zna. I samo je tu ibadetu. A čovjek ima prepreka. A tako, imaš razni prepreka u svome ibadetu, u svome životu kao mu'min. Taj put koga se odabrao, imaš u njemu prepreka puno više nego drugi ljudi. Tako. Da nemaš danas prepreke veće od medija, to bi ti bilo dovoljno. Iskušao sam medijima i ne trebam ništa drugo. Tako. Jer samo u ovoj našoj napaćenoj zemlji ima da mediji diriguju tok kretanja, politički tok kretanja jedne države. To nema nigdje. Kod nas službe spavaju dok mediji ne progovore. Kad mediji prokazuju nešto uzburka, jedan pa drugi pa treći, prenose jedni od drugi samo. Samo prenošenje, ništa drugo. Onda se probude tamo nekakve, kaže, mi ćemo, kaže, to ispitati. A šta ćeš ti ispitati? Nakon što ti je šta? Pa znači, mediji obavlja šta? Tvoj posao. I on je za tebe tamo iskopao nekoga, otkrio. I ti ćeš sada to sve šta? Ispitati i provjeriti. A šta ti radiš? Zašto ti platu primaš? Ti si trebao, dok je mediji nešto kazao, odmah ti iziđeš sa obrazloženjem, kažeš, pogriješili ste, gospodo, vi to posmatrate negdje iz nekakve gore stornja, odakle gledate. Vi ste pogriješili to, jer taj vaš pogled je neispravan. Mi imamo tome potpune podatke, evo vam. Nemojte se brukati. To tako ide. A ne ide nego kada nešto se uzbije. I danas je postalo da mediji može napraviti koga hoće zločincem. Par te puta prozovem, imam ja uvijek, jel tako, usluga za uslugu, proslediš to, jel tako, nekom drugom i on to objavi na naslovnici. Par puta i ti si postao u društvu crn i očekivaj svako dana kada će neko pokucati vrat, kaže gospodine, moramo te ispitati. To sa profesionalnim radom nema ništa. To je cirkus od rada. Da tebi
novinar koji spava do 12 sati, radi drugu smjenu, upali, ide sav nikakav do radnog mjesta, ne može vidjeti ni tamo ni redakcije, ni nikoga, uđe i on ti govori, jel tako, šta se dešava u državi, šta je problem i čime bi si trebali baviti. A ja registrovan u toj državi, ja sam registrovan u općini, ja sam, ne znam, imam lišu kartu, nešto imam, tu sam prijavljen, nisam nigdje pao s neba. Pa su to sve iskušenje za vjernika. Koja nemaju ko? Melek. Oni nemaju ti iskušenja. U smislu da, je tako, da je podložan nekakvim izbivanjima i događajima i da ga to dovede u stanje očaja, u stanje malaksalosti, u ovo i ono stanje. Nije. Meleki su gospodara zaželi pokorni. I nema na nebesima, ali tako koliko za 4 prsta, da melek tu nije na seđdi ili da nije na ruku svome gospodaru te barake oteana. Neki učenjaci kažu, meleki su bolji kada je u pitanju početak. Stvaranje ljudi, dunjalu, kompletan ovaj, i tako prije ulaska u džennet, kaže, meleki su bolji. A nakon ulaska u dženneta, ljudi su, nakon ulaska u džennet, ljudi su šta? Bolji. Ljudi su, kažu, u tom slučaju, jeli, bolji, zato što će meleki čestitati im ulazak u džennet. Selamun aleikum bima sabertum, fe ni'me ukbed dar. Neka je mir na vas, a zbog onoga što ste saburali, divno li je najljepše boravište u kome ćete biti. Pa kažu, to je meleki na početku, a ljudi na kraju. Ima predanje od Abdullaha ibn Amra, da su meleki kazali, ima predanje da su meleki kazali, gospodaru naš, ti si učinio ljudima na dunjaluku sve. Dao si im da jedu, da piju, da se žene, da odjevaju se, da. A kaže, nahnu nusebbihu bihamdike wa nuqaddisu lek. Mi tebe veličamo, samo tebe slavimo i hvalimo. Pa kažu, gospodaru naš, kaže, učini to nama na ahiretu. Pa je uzvišen Allah, tabarak je ta'ala rekao, kaže, neću učiniti potomcima onoga koga sam stvorio svojom rukom i onoga koga sam stvorio sa budi, i ono biva, da budu isti. Znači, neću učiniti da potomci šta? Sina ili Adama, njegovi sinovi, koje sam svojom rukom stvorio, to je posebna odlika za njih, kao što uzvišeni Allah stvorio za njih nagradu u džennetu. Došlo u hadisu kod muslima od Musa Lešarija, da je Musa a.s. upitao uzvišenog Allaha, kaže, gospodaru moj, kaže, kada je čuo Musa šta dobija najmanji čovjek koji ima najniži stepen u džennetu, kaže, a gospodar moj, šta dobija onaj koji ima najveći stepen, ako je ovo stepen najnižeg? Kaže, ja Musa, ulaike arad gharastu karamatahum biyadi, kaže Musa, kaže, to su moji odabrani robovi, to sam ja za sebe odabrao, kaže, ja sam njihovu nagradu u džennetu svojom rukom zasadio, nije nikako stvorio sa budi, ono biva kao što je džennet stvoren, nego ta nagrada je zasađena, kaže, mojom rukom, o Musa. Znači, to više nema više pitanja, ni Musa, ni to je završeno, gospodar svojom rukom zasadio nagradu ljudima koji imaju najveće nagrade u džennetu. Tako kaže ovdje, u ovome predanju, Abdullah ibn Amra, kaže, onoga koga sam stvorio sa svojom rukom, ne može biti isti sa njimi na istoj deređi, onaj koga sam stvorio šta sa budi, ono, i ono biva. Budi, ono biva. Ovo predaje Abdullah ibn Amra ibn Asa, riječ je ashaba.
Znači, imale bi s jedne strane posmatrano mogla bi imati propis hadisa ako se ne radi o Israilijatima. Da. Ako se radi o Israilijatima. Što je opet upitno. Je li vjerodostojna ova predaja? Šehhul Islam Ibn Tejmije u svome dijelu Telbisul Džehmije kaže, Bejanu Telbisul Džehmije kaže da je predaja vjerodostojna. A Imam Zahabi u svom dijelu Uluv, Muhtasar Uluv, kaže da je dobra. Albani kaže da je slaba. Šejh Albani kaže da je slaba, rahimahullahu ta'ala. Uglavnom, kako god da bilo, problematično bi bilo ovom predajom dokazati. Može poslužiti kao sporedni argument da ljudi u džennetu šta imaju veću nagradu od, jeli, ili da će i meleki biti u džennetu kao i ljudi svakako. Međutim, ovaj, kod čovjeka je osnovni adut taj što on može biti pokoran, može biti nepokoran. I pored svih ti izazova i iskušenja koji ga privlače, meleka ne privlači ono što privlači čovjeka. On zatim nikakve potrebe nema. A čovjeka to privlači i on odabere Allahovo zadovoljstvo i pravi put, a neće razlika. Razlika. E stoga, znači ovo što su učenjaci kazali da su dobri ljudi i pokorni Allahu, bliski robovi, bolji od meleka, nije isključeno. Međutim, nije to pitanje oko koga treba šta kazati, neko je na dalaletu. Je li tako? On smatra da su meleki bolji od čovjeka ili od... Nije takve prirode. Ali eto, islamski učenjaci su raspravljali šta? I govorili su znači i o tom pitanju. Dobro. Fezkuruni ezkurkum. Boškuruni ona tekfur. Nastavit ćemo što htjela. Ovaj ajde, pošto ga nećemo moći završiti. Nastavit ćemo u našem narednom predavanju. Htjela nam osali, blahmo nevi. Allahu, Allahu.